koje godine je osnovan Veleža? 1922. Ko je činio čuveni Veleža od trija BMW? Vladić, Marić i Holković. Nije, Vladić, Marić i Bajević. Sad, Velež dva puta svoju kuma šala pita koliko je puta bio finalista. Dva puta. Do koje faze Velež najdalje došao u kupu BiH? Polfinal. Proti koga je Velež slavio prvu pobjedu ove sezone? Široki grip. Tri igrača Veleža se odigrala 13 od 14 utakmica ove sezone. Koja trojica? Beznjac. Aj probam. Zeljković. Jehabović i Čošić. Ko je odigrao najviše utakmica za Veležu Premier League BiH od sezone 2002-2003? Kudzevićan. Samo tu sezonu. Veleža. Od sezone do danas. U dresu Veleža. Čeran Zajmović. Trener. Kodra. Ko je najbolji strijelac Veleža u Veležu Premier League? Džašić. Šešokić. Pric. Ko je postao najviše golova u evropskim utakmicama za Velež? Tuc. Koliko je bodova razlike je bilo na kraju prošle sezone između Veleža i Olimpika? 4. 7. 5. Koliko trenera ove sezone je vodilo Velež na utakmicama Lige i Kupa? Lige i Kupa? Kako isto? Ko je bio, ko je sjedio na klupi? Glavni trener. Sad trojica. Kodro i ja. Kodro, a Kalajđić, kup. Pa to odkažem. Ali nije bio Kodro. A Remetić. A Dović, Kvrc. To smo znao. Kalajđić, Kvrc. To.